Pripremite se za posebnu epizodu emisije BT reportaža sa oplenačkih dana berbe u Topoli. Ana i Andreja učestvovat će u zabavnom nadmetanju u kome će pokazati svoje znanje o vinima. Na putu ka tituli vinskog stručnjaka provešće nas kroz ulice jedne od najlepših srpskih varošica i pridružiti se brojnim posjetiocima koji uživaju u bogatom kulturno-umetničkom programu, rukotvorinama i domaćim specijalitetima. Osjetite atmosferu berbe i navijajte za svog favorita 27. oktobra od 14 sati samo na televiziji Balkan Trip.